Nakon što je predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine Milan Tegeltija zatražio zaštitu jer se osjeća nesigurnim zbog najave sutrašnjih protesta iniciranih od ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragane Mektića, Direkcija za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine uputila je odgovor u kojem navode da po zakonu nisu ovlašteni da osiguraju neposrednu fizičku zaštitu Tegeltiji. Također oni smatraju da nemaju dovoljno informacija da je njegova sigurnost ugrožena. Ukoliko dođe do pojave novih situacija koje bi mogle ugroziti njegovu sigurnost, on treba da se prijavi, da to prijavi lokalnim policijama. Kada je u pitanju organizacija sutrašnjih protesta, još uvijek nema zvanične najave za javno okupljanje, no ono što smo mogli saznati jeste da još uvijek traje sastanak u Direkciji za koordinaciju policijskih tijela o tome kako će ovi protesti sutra biti osigurani. S druge strane, iz SIPE nam je potvrđeno da je završena provjera svih medijskih navoda portala Žurnal, te da sada treba da bude donesena odluka o daljem postupanju njihovog službenika Marka Pandže, koji je navodno učestvovao u koruptivnim radnjama. Ukoliko dođe sutra do protesta ispred ovih pravosudnih institucija, sjednica koja je zakazana Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine bi trebala onda biti pomjerena, kako su kazali, na drugu lokaciju ili skroz odgođena. I još ću za kraj dodati da su nam potvrdili iz SIPE da još uvijek nalog iz tužilaštva za saslušanje Marka Pandže nije stigao.